prvo da kažem šta lično mislim o tome. Što se mene lično tiče, zakon koji je rekao da će praviti eksperimente da u 5 opština imaju skeneri, a u drugima nemaju, je u izvornom smislu idiotski. Završen citat. Znači, idiotski. Da bilo gdje na svijetu provodite izbore u 5 opština po jednom principu, a u 55 po drugom, je idiotizam. Znači, neviđen i neprimjeren. Jednako u Federaciji i Republici Srpskoj. Također, moram da vam kažem da je taj postupak odmah osuđen od Evropske unije, što ste imali priliku, a vidjeli ste jutros da je gospodin Čović u ime HNS-a. Što će reći? Da nelegalni Christian Schmidt bez Savjeta bezbjednosti koji glumi potrčka američke ambasade trenutno ima protiv sebe 2 naroda i 1 entitet. Evropsku uniju i Savjet bezbjednosti. Pa na osnovu čije sile onda Christian Schmidt uopšte postoji i radi? Da je normalna osoba, on bi odmah sad za pola sata uhvatio prvi avion za Njemačku. Znači, imate čovjeka koji radi protiv Evropske unije, jer je ona osudila njegov, protiv Srba i Hrvata kao konstitutivnih naroda, protiv Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija koji su odbacili njegovo imenovanje. Ne postoji ni jedno mjesto u svijetu, sem ovaj teatar apsurda u Bosni i Hercegovini, da takav čovjek organizuje konferencije za štampu, mijenja zakone, hapsi ljude i da on determiniše političke procese. Da je imalo normalan, iste sekunde bi, ako nema aviona, kolima uz pratnju otišao svoje kući u Njemačkoj. Jer tako nešto na cijelom svijetu, pogotovo u Evropi, je do sada nezabilježeno. Evo, ja nisam mogao bez ovoga ličnog pečata, a vi, slobodan sam za sva vaša pitanja. Ništa vas ne čujem. Mi zato imamo sutra sjednicu, pa ćemo sa svim ljudima, nismo unaprijed ništa, ovo nije stvar vlasti, ovo je stvar Republike Srpske. Ja sam zato se danas ograđivao, rekao lični pečat. Što se mene tiče, ja bi taj Schmidtov zakon prepisao i usvojio, ali da važi u sve jednoj opštini. Da pokažemo koliko je on nakaradan, jer nama ne smetaju skeneri. Zašto skeneri, ne znam, nije u Čelincu, a ne u Kotorvarošu? Znači, kako može da smisli takav zakon? Da se bavi eksperimentima u toku izbornog procesa. Znači, to je ludost, to je idiotizam, to je nezabilježeno. Ali to sve ima za cilj da ovdje napravi sukobe, nerede i napetu situaciju i da uništi put Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji. To je zadatak Christiana Schmidta, kao što vidite, ponavljam 100 puta. On radi protiv Savjeta bezbjednosti, protiv Evropske unije, protiv Srba, Hrvata i protiv, da kažemo, jednog entiteta. A Boga mi i u drugom entitetu, bar u pola kantona, nema, kako bi to je čovjek bez ikakvog legitimiteta. Ni ličnog, ni moralnog. Bolje da ne pričamo o tome kakav je njegov lični legitimitet vezano za moralne poteze, odlikovanje i glorifikaciju nacističkih pilota Moldersa ili trovanje zemljišta pesticidima koji su zabranjeni, zbog čega je dobio otkaz u Ministarstvu poljoprivrede. Samo takav čovjek se i prihvatio ovoga posla u Bosni i Hercegovini.